Povodom obeležavanja Svetskog dana borbe protiv dijabetesa, Udruženje za borbu protiv dijabetesa Plavi Vrbas kao član Dijabetološkog saveza Srbije učestvovalo je u kampanji pod nazivom 770.000. U saradnji sa gradskom apotekom u prostorijama te ustanove organizovana je akcija merenja nivoa šećera u krvi. Iz Plavog Vrbasa upozoravaju da s obzirom na broj obolelih, dijabetes u današnje vreme ima razmere pandemije. Nažalost, opština Vrbas ne zaostaje za tim brojkama. Praktično, procjene su da je već 10% stanovništva obolelo od dijabetesa. Obzirom da na svakog obolelog ide po još jedna osoba obolela od dijabetesa, situacija je alarmantna. Takođe, akcija koju smo obavili danas u apoteci Vrbas je urađena u saradnji sa apotekom Vrbas i u saradnji sa Savetom za zdravlje opštine Vrbas, gde smo napravili edukativne flajere kako se ponašati u slučaju obolevanja od koronavirusa. Ono što je bitno ukoliko osobe obole od koronavirusa koji imaju dijabetes je da obrate više pažnje na svoje zdravlje, da redovno mere šećer i ukoliko dođe do neke dalje komplikacije jave se svom lekaru radi daljeg lečenja. Takođe, bitno razviti neke osnovne predrasude. Znači, osobe sa dijabetesom nemaju nikakvu veću mogućnost da se zaraze od koronavirusa u odnosu na bilo koju zdravu osobu, već je kod neregulisanog šećera postoji veća mogućnost da dođe do nekih značajnih komplikacija, čak i do fatalnog ishoda. Ovom akcijom danas koju smo sproveli, ko što mi kažemo, za 3 sekunde provaravali smo nivo šećera u krvi i s time delili smo edukativne flajere kako bismo građanstvo obavestili šta i kako raditi u kom momentu. Zadovoljni smo odazivom građanstva na proveru svog zdravlja, što ujedno i ukazuje na to da ljudi su zainteresovani za svoje zdravlje. Ove godine obeležava se 100 godina od otkrića insulina, leka čija je upotreba označila istorijsku prekretnicu i otvorila novu perspektivu obolelima. Danas u svetu više stotina miliona ljudi pati od ove bolesti. Mnogi i ne znaju da imaju, pa su u udruženju Plavi Vrbas hteli da skrenu pažnju upravo na ovaj deo populacije obolelih i pošalju poruku podrške razumevanja svima koji žive sa dijabetesom.